Na današnji dan 1945. godine Sarajevo je oslobođeno od fašizma. Na današnji dan 1992. godine Sarajevo je napadnuto od strane fašističkih snaga sa okolnih brda. Uslijedilo je sistematsko uništavanje grada, zvjerski napadi i opsada, višegodišnja opsada grada Sarajeva, sistematsko uništavanje grada Sarajeva i njegovih stanovnika. Unatoč svemu, Sarajevo se odbranilo. Odbranila se Bosna i Hercegovina. Uslijedila je veličanstvena odbrana Bosne i Hercegovine i Sarajeva od agresije. Sarajevo je sačuvalo svoj duh multietničkog, otvorenog grada, otvorenog za sve dobronamjerne i miroljubive ljude. Najveće bogatstvo grada Sarajeva je herojska odbrana vrijednosti na kojima je utemeljeno Sarajevo, vrijednosti multietničkog, otvorenog grada, grada u kojeg su dobrodošli svi ljudi koji su miroljubivi i sa dobrim namjerama. Sarajevo je sačuvalo svoj duh i nema te sile i te snage koja može pokoriti Sarajevo. To je dakle dokaz kojim svjedočimo i na ovaj dan.